Prema navodima optužnice zloupotrebom položaja i ovlaštenja prilikom realizacije međudržavnog projekta prekogranične saradnje u oblasti vatrogastva koji je finansirala delegacija Evropske unije u BiH, navedene osobe počinile su krivično djelo visoke korupcije koja šteti međunarodnom ugledu Bosne i Hercegovine. Vrijednost projekta iznosila je 198.454 evra, a ukupna nanesena šteta iznosi 244.764 konvertibilne marke. Nakon završenog suđenja, bivši ministar bezbjednosti BiH je ovako reagovao. Eto, nemojte me zamjeriti, samo u ime toga da se prekrsti u ime Oca i Sina i Svetog Duha, amin. Što sam ja danas vidio ovdje u sud i od ovog tužioca, to je nevjerovatno. Ja mislim, imam unuka od 8 godina, njemu kad sam jednom rekao šta je u pitanju, on kaže, o, sad mi je jasno, nema nikakvih problema. Pa pazite, ona ne zna da su budžetska sredstva samo ona sredstva koja su utvrđena zakonom u budžetu i zakonom o izvršenju budžeta koje donesi parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine. I nema više budžetskih sredstava. Mektić je poručio da se u ovom slučaju radi o donatorskim sredstvima kroz IPA fond Evropske unije. On je pojasnio da je Evropska unija kada je dodijelila taj novac formirala projektni odbor koji je pratio realizaciju projekta. Svaki mjesec su se pisali izvještaji, odobravali i Unija je davala saglasnost za plaćanje. Na kraju, kada je projekat završen, Evropska unija je angažovala nezavisnu revizorsku kuću iz Sarajeva koja je izvršila reviziju projekta i rekla da je sve u redu. I sad on kao našli nešto. Pa našli su zato, evo sad ću, samo zato su iskonstruisali ovu optužnicu, što sam govorio da su korumpirani, iza čega stojim i sada, da su kriminalizovani i da je tužilaštvo puno lopovluka i kriminala. I zato što sam negdje prošle godine u ovo doba pravio proteste ovdje pred ovim tužilaštvom na kome je bilo par hiljada ljudi i gdje smo svi zajedno sa narodom konstatovali da se radi o lopovima i kriminalcima. Ovo je montirana optužnica, a gospodin Mektić je već kažnjen, istakla je Mektićev advokat Senka Nožica. Ona je navela da je ovo za što se on tereti prekršaj, a ne zloupotreba položaja. Ovo je danas tek bio prijedlog po mjerama. Ja sam duboko uvjerena, zahvaljujući sudu Bosne i Hercegovine koji ima puno povjerenje, zahvaljujući sudiji koja vodi ovaj postupak, da na ovakav prijedlog može odgovoriti jedino na način da odbije sve prijedloge tužioca u odnosu na gospodina Mektića. Tužilaštvo je naime danas predložilo da sud optuženima odredi mjere zabrane sastajanja sa svjedocima na način da im se zabrani telefonska komunikacija ili putem posrednika sa svjedocima. Zatražena je i zabrana približavanja na 100 metara kao i zabrana komuniciranja s medijima u odnosu na navedeni predmet.